Kako bi kulturu približili djeci i mladima i postakli ih da aktivno sudjeluju u kreiranju kulturnih dešavanja, u javnoj ustanovi Javna biblioteka Banović je pokrenuli su projekat Rudnik kulture. Projektom su obuhvaćena djeca predškolske dobi i osnovci, njih preko 100. Mi smo krajem prošle godine počeli realizaciju sa projektom Rudnik kulture. Kada smo počeli sa organizacijom kulturnih radionica za predškolsku djecu, gdje je do sad organizovano preko 50 kulturnih radionica zajedno sa djecom iz osnovnih škola sa područja općine Banovići. Evo večeras imamo priliku da prisustvujemo i priredbi koju su pripremila djeca iz osnovnih škola i najmlađi članovi biblioteke koji su bili učesnici ovih kulturnih radionica. Projekat traje do kraja ovog mjeseca, a završna aktivnost bit će upriličena 30. maja. Kada ćemo organizovati ekskurziju jednodnevnu, a cilj te ekskurzije jeste posjeta kulturno-historijskim institucijama u Bosni i Hercegovini. To će najvjerojatnije biti posjeta Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine i Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine. Projekat Rudnik kulture podržali su Federalno ministarstvo kulture i sporta i općina Banovići.